međuvremenu formirali građansku inicijativu Funkcionalna Bosna i Hercegovina. Suština svih naših aktivnosti, uključujući i ovu aktivnost, jeste obezbeđivanje funkcionalnosti Bosne i Hercegovine i sprečavanja bilo kakvih promjena u zakonodavstvu, ali i ustavu, koji će doprinijeti daljoj disfunkcionalnosti Bosne i Hercegovine, i to one Bosne i Hercegovine za koju se građani dvotrećinskom većinom 29. februara i 1. marta opredijelili kao državu građana i jednakopravnih naroda i svih i drugih nacionalnih manjina. Ono što se dešavalo i od čega polaze princip, polazi se od hiljadugodišnjeg postojanja Bosne i Hercegovine u ovim granicama kakve su sad. Nijedna država na zemaljskoj kugli nema takvu istoriju i polazi se od činjenica da je postojeći ustavno-pravni sistem, za razliku od ono kako je priznata Bosna i Hercegovina u Ujedinjenim nacijama, u stvari dobrim dijelom nastao etničkim čišćenjem, genocidom, i sve elemente toga što je nastalo tako trebalo je eliminisati u miru. Naravno da pri svemu tome mislimo da jednakopravnost naroda na čitoj teritoriji Bosne i Hercegovine mora biti princip, ali nikako ono što je bilo nagovještaja da bi mogao Schmidt urat, a to je da samo na teritoriji federacije u principu insistira na nekim parcijalnim principima navodnog legitimnog predstavljanja jednakopravnosti. Šta je sa teritorijom manjeg BiH entiteta Republike Srpske? Kakav je tamo status konstitutivni naroda i Srba i Hrvata? Niko nema pravo ni svojim nametanjem odluka dijeliti ovu državu. Tako da smo sigurni da to neće proći ni Schmidtu, ni lobijima, iza kojeg stoji, kao što je Niha pročitao u pismu, u principu vrlo prepoznatljivi krugovi iz međunarodne zajednice, iz Hrvatske, koji nisu ništa drugo nego kontinuitet Tuđmanove politike i pokušaj tuđmanizacije Bosne i Hercegovine. Naši principi su da u krajnjoj liniji, ukoliko nema konsenzusa o tome kakav će Ustav Bosne i Hercegovine biti, da to, kao i u svim demokratskim zemljama, da li će Bosna i Hercegovina ući u NATO, da o tome odlučuju građani na referendumu. Tako je Bosna i Hercegovina postala nezavisna i međunarodno priznata država. Tako treba da se rješavaju, kao i u svim drugim zemljama, ovaj konflikt. Ova vrsta pokušaja i paničnog pokušaja prije novog popisa stanovništva i srbijanske i hrvatske politike ništa drugo nije nego nastavak pokušaja provođenja politike dogovora Tuđman-Milošević iz Karađorđa.